Halo Veličasni. Naši svećenici odgovaraju na pitanja iz svakodnevnog vjerničkog života i prije nego ih postavite. Petkom u 8:10. Dobro, Papa, evo tim nekim dokumentom koji je izišao prošle godine 13. studenoga, ne naučava ništa novog, nego potvrđuje crkveno stajalište o masonima i o svim onim udruženjima koji se protive crkvenom nauku i zabranjuje vjernicima da se u takva društva uključuju. Radi jasnoće ovoga odgovora potrebno je evo dati i jasan odgovor. Jure Brkan iz Splita u svome članku kanon 1374. stav Katoličke crkve prema masonima ovako piše i mislim da je to najjasniji odgovor na ovo pitanje koje je postavljeno. Crkva prije svega ima za svoje poslanje spasenje duša svojih vjernika. I crkva u svom djelovanju opominje, moli, zaklinje, strpljivošću i dobrotom, ali i u krajnjoj liniji kažnjava katolike, svoje članove da ih zaštiti od nepomirljivog ili neprihvatljivog nauka koji je usmjeren protiv crkve i crkvene slobode. U zakoniku kanonskog prava, u kanonu 1374. iz 1983. poimenice spominje da se treba kazniti zabranom bogoštovlja onog katolika koji bi promicao ili vodio društvo koje rovari protiv crkve. U tom spomenutom kanonu kaže se društvo, te se ne zabranjuje poimenice društvo, te se ne nabrajaju poimenice društva. Ali je crkva u zakoniku iz 1983. nastavila sa stilom govora dokumenata drugog Vatikanskog sabora, te u duhu toga sabora kaže kako crkva sa svim ljudima dobre volje nastoji voditi dijalog. No, Kongregacija za nauk vjere, koja je bila tada pod vodstvom Josefa Ratzingera, očitovala se 26. studenoga 1983. o masonskim društvima posebnim dokumentom. Kongregacija se službeno očitovala i odgovorila biskupima koji su od nje tražili razrješenje te izjavila da katolici, ako se upišu u masonska društva, teško griješe i da kao takvi ne mogu biti pripušteni svetoj pričesti, te nadodala da se stav crkve prema masonima nije promijenio u odnosu na prethodnu crkvenu disciplinu. Iako crkva nije izričito odredila kaznu izopćenja, ipso facto, za katolika koji bi se učlanio u neko masonsko društvo, ipak se može reći da katolika koji bi tvrdokorno i uporno pristajao uz masonski nauk, crkveni poglavar može kazniti crkvenom kaznom, pa u krajnjem slučaju i izopćenjem, ekskomunikacijom. Katolik ne smije biti upisan u masonsko društvo, niti bilo koje društvo koje rovari protiv crkve. Za katolika je samo Isus Krist gospodin i on je od crkve od tajstvenog tijela Kristova. Iako se izričito ne spominju masoni u zakoniku iz 1983. godine, ni u dokumentima drugog Vatikanskog sabora, Sveta je Stolica ostala na stajalištu da je nauk masonskih društava nepomirljiv s katoličkom crkvom. Zato nemaju pravo oni koji kažu da katolička crkva prihvaća masone kao društvo u koje se mogu upisati ili učlaniti njezini članovi. Crkva se očitovala o svojim članovima i zabranila im da se upisuju masonska društva. To je njezino pravo i time ona ne dira u ljudska prava. Katolička crkva je jedincata i jedina Kristova crkva. Za nju je Isus Krist jedini spasitelj dan ljudima. I ona u nadi putuje prema Isusu Kristu vjerujući da je Isus Krist Božji sin i jedini otkupitelj čovjeka. Evo, ovo je jasan i nedvojbeni stav Katoličke crkve prema masonima, ali i prema svim onim drugim udruženjima koja bi govorila ili rovarila protiv Katoličke crkve. To se tiče i političkih stranaka koje u svojim programima imaju jasan
stav protiv vrijednosti koje promiče Katolička crkva, osobito s obzirom na poštivanje dostojanstva ljudskog života, na pravi pogled na brak kao zajednica jednoga muškarca i jedne žene i svih drugih stvari koje se protive evanđelju i nauku crkve, katolicima nije dopušteno ulaziti u takva društva, u takve članstvo, u takve partije ili takve stranke.